بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وارضاه prvi među osmorcom koji su prihvatili islam, među desetorcom kojima je dženet obećan. Jedan od šestorce na dan kada je se birao halifa nakon Omera radijallahu anhu, jedini čovjek koji je davao fetve za vrijeme života Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prije islama zvao se Abdu Amr, pa kada je prihvatio islam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao ime Abdurrahman. Abdurrahman ibn Auf radijallahu anhu warḍa. Abdurrahman ibn Auf je prihvatio islam u kući Erhama ibn Abi Erhama dva dana nakon Ebu Bekra As-Siddiqa. Na putu, kao i svi ostali što sam malo prije spomenuo, susreo se sa mnogim nedaćama, strpio se, ostao i pokazao svoju vjerodostojnost i svoju istinitost i svoju iskrenost u islamu. Prebjegao je sa muslimanima u Abesiniju da bi sačuvao svoj islam, a kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio hidžu u Medinu, otišao je sa onaj muslimanima u Medinu. Kada je došao u Medinu, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pobratimio ensarije i muhadžre. Čovjek sa kojim se on pobratimio zvao se Sa'd ibn Rabija al-Ansari radijallahu anhu warḍa, pa je rekao Abdurrahman ibn Aufu: "Ja sam, kaže, najbogatiji među Medinjanima, imam, kaže, dva vrta, dvije žene. Uzmi, kaže, vrt koji hoćeš, ja ću, kaže, ženu koju ti odabereš pusti, pa je, kaže, ti ožen." Kaže Abdurrahman ibn Auf: "Barakallahu fik wa fi ahlika wa fi malik." Neka Allah dadne beričite u tebi, tvojom metku, tvojoj porodici. "Gdje ti meni, kaže, reci gdje je pijaca." Kaže, pa mu je pokazao gdje je pijaca, a on je tamo nastavio, dakle, ono što će mi naučio da radi, da kupuje i da prodaje i da onaj štedi od svoje zarade. Ubrzo nakon nekoliko dana je skupio mehr pa se oženio. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Šta vi, kaže, Abdurrahmane?" Je, dakle, čudio se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, brzo skrije stao na noge. Jer, kaže, oženio sam se, Allahov poslaniče. Kaže, šta si joj dao od mehra? Dao sam je, kaže, zrnku, koliko je zrnka onoga hurme zlata. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Obilježi pa makar i sa jednom ovcom, to je sa kolju ovcu, neka Medinlije pojdu." Kaže, barakallahu leke fi malik. Ova dova je, dakle, bila prekretnica njegovog trgovačkog života, radi Anu, pa kaže Abdurrahman ibn Auf: "Onda mi se, kaže, dunjaluk, kaže, otvorio do te mjere da sam mislio kad god podignem kakav kamen da će ispod njega naći komad zlata ili komad srebra." Na dan Bedra borio se Abdurrahman ibn Auf na Allahovom putu, pa je onaj među prvim koji je ubio, dakle, onoga Umeira ibn Uthman ibn Kaba Tejmija. Na dan Uhuda, kada su mnogi pobjegli, ostao je čvrsto i bio među malom količinom oni koji su branili Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a na svom tijelu imao je više od 20 rana, čak neke rane na njegovom tijelu su bile toliko ogromne da se moglo šaka u njih staviti od dubine rana. Abdurrahman ibn Auf je bio muđahid, borac na Allahovom putu, ali njegova borba, njegov džihad sa imetkom je bio mnogo veći. I Allah te barek je ta'ala u Kur'anu uvijek stavlja, dakle, borbu sa imetkom ispred borbe sa životom. I ono šta kaže Emrejel? Umrijeći kaj samo ne dam. Dakle, radije će umrijeti, radije će dati života, para ne da. Ljudima je škrtost svojstvo. Uhadirat al-nufusu šuh. Duše su sklone škrtost. Međutim, Abdurrahman ibn Auf, radijallahu anhu warḍa, nije bio takav. Naprotiv, on je bio muđahid prvog reda, dakle, tiraza kao Ebu Bekr i Osman, i oni ashabi koji su isticali sa svojom plemenitošću, to jeste darivanja na Allahovom putu. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da pripremi jednu izvednicu, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Udjeljujte na Allahovom putu, ja hoću da pošaljem vojsku." Kaže, pa Abdurrahman ibn Auf otišao u svojoj kući i donio 4000 onaj zlatnika. Kaže Allahov poslaniče: "Evo dva Allahu na zajam, evo 2000 Allahu na zajam, a dvije ostavljam kaj svojoj porodici." Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Nek te Allah dadne beričite onom što se dao i onome što sa sebe zadržao." Kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo u bitku na Tebuku, to je bila posljednja bitka koju on za svog života, dakle, poveo, imetak je uvijek bio osnova. Šejhul Islam Tejmije rahmetullahi ta'ala kaže: "Ova vjera nikad ne bi uspjela bez imetka, bez novca, bez para. Neko mora financirati ovu vjeru, neko mora financirati ovu davu, neko mora financirati borbu na Allahovom putu."
Kaže, pa koliko je bilo potrebno ljudi, toliko je bilo potrebno i metka da se opreme. Jer bizantijska vojska je bila poznata po tome, dakle rimska vojska je bila poznata po tome kako je spremna i kako je jaka i opasna vojska. Te godine je bila sušna, ta godina bila je sušna, a putovanje je bilo dugo. Malo su imali da ponesu sa sobom onaj poputnine. Malo je, kaže, bilo jahalica, bilo je onih koji dolazili Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih vraća, oni su plakali iz tuge zbog toga što nisu imali ništa da im Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dade. Nije od dakle jahalica, ni od oružja. Tada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio ashabima da daju na Allahovom putu, a muslimani su davali koliko ko mogao. Prvi je bio Abdurrahman ibn Auf. Donio je 200 ukija, dakle zlata. A Omer ibn Hatab kaže, Abdurrahman će učiniti grijeh. Šta je ostavio on svojoj porodici? Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, šta si, kaže, ostavio svojoj porodici, Abdurrahmane? Kaže, ostavio sam više nego što sam donio ovdje. Kaže, a šta to? Kaže, ono što im je običao Allah, njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od opskrbe dobra i od nagrade. Kaže, ništa im nije ostavio. Dakle, materijal ništa im nije ostavio. Kaže, kad je vojska krenula prema Tebuku, Allah je počastio tebareke teala Abdurrahmana ibn Aufa onako kako počastio sve ostale muslimane. Dok su obavljali jedan od namaza, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zakasnio, nije bio tu. Pa je se proučio i kamet i onda je Abdurrahman stao ispred muslimana, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao i nastavio namaz klanjajući za Abdurrahmana ibn Aufa radijallahu anhu wa arda. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, Abdurrahman ibn Auf je bio, dakle, preteča i vodilja u izdržavanju majki pravovjernih, dakle supruga Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako bi, dakle, negdje trebali, imali kakvu potrebu, on bi im potpunio. Ako bi negdje krenula, on bi išao sa njima. Ako bi išla na hađ, on bi obavljao hađ sa njima. On bi im kupao jahalice i on bi im pripremao nosilice na jahal. Dakle, to su nosilice koje su bile prekrivene čohama zelenim. Kaže, ako bi negdje htjela da se odmare, on bi te uvijek, kaže, tu bio pored njih. Nikada nije dozvolio nikome da učini prema njima dobra koliko je on činio. Tako jednom prilikom Safija je pitala Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem kome da se obratim, onaj, jer sve žene imaju nekoga, kome da se ja obratim, kaže, ti se obrati Abdurrahmanu ibn Aufu, jedan drugi predaj Zubeiru ibn Awam. Kaže, kada je, odnosno Abdurrahman ibn Auf je toliko bio velikodušan prema majkama pravovjernih, da je prodao svoju zemlju za 40.000 dukata. I to Benu Zuhri. I pa je podijelio plemen Benu Zuhra i svim muslimanima, i muhađirima i siromasima. Kaže, toga dana je Aisha radijallahu anha dobila dio imetka. Pa je pitala, ko je ovo poslao? Kaže, Abdurrahman ibn Auf. Kaže, nemojte da žalite. Aha. Kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne sekirajte se. Dakle, vas će uvijek da brine, odnosno vama će uvijek da se brine neko, onaj koji je strpljiv. Dakle, Allah će odrediti nekoga koji se o vama brinuti. Kada je pa sjetla Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je Abdurrahman taj koji se brine o nama. Zatim, dova da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio Abdurrahmanu da mala dade beričeta onaj u imetku, jeste da je Abdurrahman ibn Auf bio najbogatiji ashab. Do te mjere da su stalno karavane, dakle, izlazile i ulazile u Medinu. Nosile su pšenicu, brašno, masti, zatim odjeću, posuđe, mirise i sve ono što je trebalo Medinjanima. Jednog dana došla je karavana Abdurrahmana ibn Aufa u Medinu, a bilo je 700 deva. A vi sad zamislite u našem vremenu kako bi to izgledalo da neko ima toliko kamiona da njegove robe vozi samo jedan grad. 700 deva, a na njihovim leđima sve podmjera, sve ono što treba stanovnicima Medine. Kada su, kaže, ušli deve u Medinu, Medina se tresla, dakle, koliko su puštale glasova onaj deve. Kaže, čula je Aisha, pa kaže, kakva je ovo galama? Kaže, ovo je karavana Abdurrahmana ibn Aufa, 700 deva, nosi, kaže, brašno i hranu. Kaže Aisha radijallahu anha, barakallahu lehu fima atahu fi dunja, nek mala tada beričar ono što bi dao na dunjalku. A sevap na ahireti je mnogo veći. Čula sam Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će Abdurrahman ibn Auf ući u dženet pužući. Kaže, kad je Abdurrahman ibn Auf čuo da je rekla da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da će ući pužući u dženet, kaže, ostavio je sve 700 deva i potišao njoj. Kaže, majko, jesi li, kaže, čula da će ući u dženet pužući? Kaže, jesam. Kaže, potruči se bar da me Allah održi uspravnim. Dakle, od tog trenutka nikada od svog imetka ništa nije izdvojio za sebe lično, nego je sve dijelio na Allahovom putu.
davao je i desnom i lijevom rukom, davao je javno i tajno, znao je podijeliti po 40.000 dirhema i po 40.000, dakle srebrenjaka, 40.000 zlatnika. Zatim je, kaže, dao po 200 ukija zlata. Zatim je, kaže, opremio vojsku, onaj muđahida, sa 500 konjanika. Zatim je znao darovati i po 1.500 deva. A zamislite sad sebe kada bi neko od vas tražio da kupite jedno auto da dadnete na Allahovom putu. Kaže, evo, dadne se sirotnja koristila, dadne ima za kakve davetske projekte. Kako bi to izgledalo vašim životima? Kada mu je, kaže, se približila smrt, oslobodio je mnogo svojih robova. Svakom čovjeku od učesnika na Bedru, ona je dao je 400 zlatnika. Bilo je oko 100. Zatim svakoj majki pravovjernih je dao, kao što dakle stoji da je dao je umru mu'minina Aisha radijallahu anha vardaha, kaže, pa mu je ona često dovela da ga Allah napoji sa izvora Selsabil. Ostavio je, kaže, toliko imetka svojoj porodici da niko nije osjetio da je drugima davao. Ostavio je 1.000 deva, 100 konja, 3.000 ovaca, imao je 4 žene. I od osmine koju su dobile, svaka od njih od četvrtine osmine dobila je 80.000 zlatnika. Dakle, toliko žena naslijedila, mimo da djeca više nasljeđuje nego žene. Ostavio je zlata i srebra. Kada su počeli da dijele, iznajmili su ljude da kidaju, da lome onaj zlato. Ruke su im, kaže, onaj se umarala, nisu mogli da ga sasjeđu koliko ga je bilo. Sve zbog čega? Sve zbog dove Allahuma poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahumma barik Allahu leke fi malik. Sav taj metak koji je davao na Allahovom putu, nije ga promijenio, nije ga odvojio od pravoga puta, nije zaboravio na sirotinju, nego naprotiv, bio je poznat po tome da je postio, a jednom prilikom kada mu je donešena bila hrana, pogledao je i zaplakao. Kaže, Musab ibn Umeir je bolji od mene. Kaže, kad je umro Musab ibn Umeir, nismo imali, kaže, čefina da ga onaj umotamo. Ako pokrio glavu, otkrile bi se noge, ako pokrio noge, otkrila bi se glava. Zatim je, kaže, Allah počinio nam dunjaluk. Ja se, kaže, bojim da nam je Allah požurio nagrad kaj pa je zaplaku. Nije, kaže, evo hrana se, kaže, ohladila i nije kaj ni pipnuo. Blagol se, kaže, Abdurrahmanu ibn Aufu, blagol se onome koga je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem počastio svojom dovom i koga je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem počastio svojim bešaretom, to jeste muštulukom ulaska u džennet. Dženazu mu je klanjao Sa'd ibn Abi Waqqas, klanjao mu je također Osman ibn Affan, a pratio ga je Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu wa ardahum ajma'in.